filmove koje je spomenuo Daniel, Hotel Pula Andreja Korobljeva i Brod Elvisa Lenića, imat ćemo još 5 svjetskih premijera na festivalu. Radi se o filmu Escort redatelja Luka Sanole u produkciji Kinorame. Zatim Pamtim samo sretne dane redatelja Nevija Marasovića u produkciji Švenk. Samo kad se smijem, redateljica Vanja Juranić u produkciji Maxima filma. Sedmo nebo, film redateljice Jasne Nanot u produkciji 15. umjetnosti. I Smrt djevojčice sa šibicama redatelja Gorana Kulenovića u produkciji Livada produkcije. Imamo još 7 filmova koji su prije prikazivanja u Puli imali zapažene festivalske nastupe ili su bili prikazivani u hrvatskoj kinodistribuciji, a radi se o sljedećim filmovima. To su Cvrčak i Mravica, redatelja Luke Rukavine u produkciji Dijedre, zatim Dnevnik Pauline P, redatelja Nevena Hitrice u produkciji Jake produkcije, zatim Garbura, redatelja Josipa Žuvada u produkciji Maxima filma, Pelikan, redatelja Filipa Herakovića u produkciji Wolfganga i Dolija. Pelikan je, kao što znate, još jedan film pulskog autora koji će nedugo prije Pule imati premijeru na festivalu mediteranskog filma u Splitu. Zatim Sigurno mjesto, redatelja Jura Lerotića u produkciji Pipsera. Tragovi, redateljica Dubravke Turić u produkciji Kinorame. I dokumentarni film Veće od traume, redateljice Vedrane Privačić u produkciji Metra 60. Ono što je nama zanimljivo bilo kod ovogodišnje selekcije je da se i dalje prati i kvalitativni i kvantitativni rast i diversifikacija hrvatskog filma. U filmovima koje ćete imati priliku vidjeti u Puli, znači uz to što možete pogledati igrane, dokumentarne, animirane filmove, moći ćete vidjeti filmove svih žanrova, znači tu su i komedije, i drame, imamo dosta trilera i krimića, imamo filmove koji se bave osobnim pričama, imamo filmove koji su društveno angažirani, filmove koji se bave realističnim pričama, ali i filmove koji su imaju zapravo dosta hrabre skokove u nadrealno. Isto tako, neki filmovi su klasično ispričani, ali imamo isto tako iznenađujuće velik broj filmova koji dosta odvažno poduzimaju neke formalne eksperimente, tako da mislim da će svako od gledatelja u ovoj selekciji uspjeti naći nešto za sebe.